U COVID ambulanti u Tijabari dnevno je angažovano 9 medicinskih ekipa. Tokom vikenda manji je broj kontrolnih pregleda, dok je krajem mjeseca veći pritisak na sistem zbog doznaka, kaže doktorka Marina Manić, i dodaje da se građani javljaju na pregled periodično, a broj prvih pregleda na dnevnom nivou je od 80 do 100. Direktor Doma zdravlja Pirot dr. Radovan Ilić objašnjava zašto pacijenti sa sumnjom na COVID ne mogu sve usluge da obave na jednom mjestu. Laboratorijska delatnost i radiološka delatnost koja nam je u ovom slučaju potrebna u cilju dodatne dijagnostike, potvrde ili negiranja sumnje na COVID infekciju, radi se u opštoj bolnici Pirot, to je zakonom jasno regulisano. Neki pokušaj da se objedini rad COVID ambulante sa nekim službama u bolnici nije dao prave rezultate, odnosno postoje mnogo tehničkih problema, pa i pravnih postavki koje onemogućavaju ovakav način rada. Već 6 nedelja, ističe dr. Ilić, u COVID ambulanti broj pregleda dnevno nije manji od 300, dok je u ranijem periodu bilo i do 380 pregleda tokom dana. Prethodnih nedelja u COVID ambulanti u Tijabari u Pirotu bilo je od 300 do 350 pregleda dnevno. Danas nesvakidašnja slika u prepodnevnim satima. Nijedan naš sugrađanin ne čeka u redu. Oni pacijenti koji su završili pregled kažu da su gužve znatno manje, a medicinsko osoblje na zadovoljavajućem nivou. 30-40 minuta čekanja, sve ide normalno. Danas nema gužve kao ranijih dana, jeste sada na prvom pregledu ili kontrolnom? Ne znam kako bilo ranijih dana, sada je to u redu. U COVID ambulanti se zbrinjavaju pacijenti koji prolaze trijažu, odnosno u ambulantu se javljaju svi sa sumnjom na COVID, COVID pozitivni, ali i oni negativni. Nemoguće je odvojiti prve i kontrolne preglede. Mi nemamo dovoljan broj medicinskih ekipa koji bi mogli na ovakav način da rade. U samoj ambulanti odvojiti jedne i druge, to je nemoguće. Onaj koji je pozitivan i dolazi na kontrolni pregled, on je i dalje pozitivan i dalje može širiti COVID virus. Tako da što se tiče eventualnog tog straha onih koji nisu COVID pozitivni, oni u krajnjem slučaju i ne znaju da to jesu. Tako da svi oni koji imaju neke znakove respiratorne infekcije, oni jesu tu pomešani sticajem okolnosti, jer ne možemo ih razlučiti a priori u samom startu ove pozitivne za koje imamo dokaz da su pozitivni od onih za koje i ne znamo da li su pozitivni ili nisu. Dom zdravlja će uložiti dodatne napore da se obezbede bolji uslovi za pacijente koji moraju da čekaju na pregled. Dodatni rizik za širenje zaraze bio bi da građani koji čekaju na pregled budu u zatvorenom prostoru, kaže dr. Radovan Ilić.